sektora u saradnji sa drugim nevladinim organizacijama pokrenuće od ponedeljka akciju prikupljanja potpisa građana protiv najavljenog povećanja poreza na dodatu vrijednost, koji je, kažu, porez za kapi i tajkune, a ne za izgradnju Crne Gore, novih škola, puteva i bolnice. Direktor Mansa Vanja Ćalović je na konferenciji za novinare pozvala građane da bez obzira na političko opredjeljenje u svim crnogorskim gradovima potpišu peticiju. Put ka Evropskoj uniji